Građanima kojima su odobrena sredstva po projektu Ministarstva zaštite životne sredine i grada Pirota koji se odnosi na smanjenje zagađenja vazduha iz individualnih izvora, danas su dodeljeni ugovori. Iz gradskog budžeta za ove namene izdvojeno je 400.000 dinara, dok je Ministarstvo zaštite životne sredine izdvojilo 1,6 miliona dinara. Kotlove na pelet dobija 18 građana. Najpre da se zahvalim gradskoj upravi na podsticaju za kupovinu kotla na pelet. Naime, postojali su određeni uslovi u konkursnoj dokumentaciji u smislu postojećeg centralnog grejanja i dosadašnjeg kotla na drva, u smislu izolacije i stolarije na koje smo odgovorili. Najpre smo podneli zahtev gradskoj upravi, nakon toga je usledio obilazak dvočlane komisije kako bi se utvrdilo stvarno stanje činjenično na koje smo mi pisali u zahtevu. Dobili smo inače 110.000 dinara, odnosno polovinu od iznosa kotla. Ove godine vladalo je veliko interesovanje za nabavku kotlova na pelet, rekao je gradonačelnik Pirota Vladan Vasić i podsjetio na mnogobrojne mere koje u prethodne dve godine grad sprovodi u saradnji sa ministarstvima. Preko javno-privatnog partnerstva također rekonstruisali javnu rasvetu, da kažem da je obuhvaćeno gradsko naselje, znači ceo grad i 37 sela i dva vikend naselja i da su velike uštede u tome, dakle i tu promovišemo energetsku efikasnost. Pored toga imali smo javne konkurse i u toku 2021. i u toku 2022. godine. U toku 2021. godine 106 potpisanih i realizovanih ugovora imamo, u toku 2022. čak 190 potpisanih ugovora, tada je najviše sredstava izdvojeno za ove mere, čak blizu 55 miliona dinara. Da podsjetim da smo sufinansirali zamenu stolarije, postavljanje solarnih panela za proizvodnju struje i grejanje vode, kotlove na pelet. Naravno, imali smo i velike akcije pošumljavanja. Samo prošle godine smo preko 1000 sadnica zasadili širom grada i formirali nove leje i drvoreda, a u proteklih nekoliko godina više hiljada. Za ovu godinu nam je u planu da formiramo drvored prema Tigar Tiresu, oko terena sa veštačkom travom i u nekim seoskim sredinama kao što je oko stadiona u selu Držina. Prema rečima gradskog energetskog menadžera Bojana Ivkovića, ovo je još jedna u nizu mera koje lokalna samouprava sprovodi u cilju zaštite životne sredine i njenog očuvanja. Imamo veće interesovanje, imali smo 33 prijava, od tih 33 prijava dodeljena su sredstva 18 naših sugrađana. Imali smo na raspolaganju 2 miliona dinara ukupno. Sredstva koja su raspodeljena su negde oko 1.950.000, pa sa Ministarstvom zaštite životne sredine. Nakon novog konkursa planiramo eventualno da i u idućoj godini ponovimo konkurs ovog tipa. Koliko je po korisniku dodeljeno sredstava? Maksimalni iznos po ovom konkursu koji je bio moguć da se dodeli korisniku je 140.000 ili 50%, u zavisnosti od visine predračuna. Sredstva koja su dodeljena korisnicima se kreću negde od 80-90.000 do maksimalnih 140.000. Grad Pirot u saradnji sa USAID-om realizuje projekat Bolja energija. Ovim projektom biće formiran katastar individualnih ložišta. Projekat Bolja energija i sa njim ćemo raditi katastar individualnih ložišta, gde ćemo napraviti jedan dobar katastar na šta se ljudi greju, znači koje gorivo koriste, koliko su im stari izvori toplote, izvori energije, i ja očekujem posle toga značajno unapređenje u smislu da zajednički odredimo deo grada u kome ćemo sufinansirati takođe ove mere, promena izvora toplote, druge mere energetske efikasnosti. Naravno, očekujemo i da gasifikacija u naredne 2-3 godine uđe ne samo u javne objekte kao što je toplana ili kao što je Tigar Tires, nego i ka fizičkim licima. Osim fizičkih lica, dodaje Vasić, brojne ustanove i javna preduzeća prešla su na ekološki prihvatljiv energent. U 4 pirotske škole i u svim vrtićima ugašeni su kotlovi na ložulje. Grad Pirot nastavlja da ulaže u poboljšanje energetske efikasnosti.